Ali vidjeli ste onaj line, deadline, kako zove ono? Da ne može da mi priđu ni Sane ni Muđa. Ono te usralo. Jedan. Ali nemoguće, nije jedan. Kako jedan? Sane, kako jedan, ljubim te. A do tri si gledali jedan si cijel. Ali misli, tri runde si pobedio. Ali ne, u dva game. Klipa, u dva ona sam pobedio po tri. Ne jedno, što serete? Brale, ti si jednom znači... Jednom u live-u sam vas pobedio, jednom u klipu sam vas pobedio, beš. Ju, dva. Ju. Brate, to su šest gejma, ja pobedim svaki. Brate, to dogovori toliko da sam opasan igrač. Otac mi postao senilan. Šta sam postao? Senilan. Ja be mater tebi.